إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Još jedan put da se zahvalimo Švedskoj davetskoj organizaciji na ovom skupu koji je, kako smo kazali, postala njihova tradicija. Da im se zahvalimo na lijepoj organizaciji, na lijepom ambijentu koga su pripremili za goste koji su došli, znači ovdje, i svima vama koji ste odazvali. Meni je posebno drago što smo večeras ovdje zajedno i naročito što je sa nama u društvu šejh, naš šejh. Mi u Bosni kad kažemo šejh, to se odnosi na šeha Pezića. Bez imena. Za druge moraš spomenuti ime, ali kad kažeš samo šejh, znači to se odnosi samo na šejha, na pravog šejha našeg. Laga poživio. Allah nagradi na njegovom dolasku time što je počastio nas svojim dolaskom ovdje. Ja ću nešto još večeras malo progovoriti zato što je on došao umoran, a nakon toga ću ja onda sjediti dole sa vama tako kako vi sjedite i slušat ćemo, znači da se okoristimo zajednički njegovih savjeta i njegovih riječi. A mi smo danas govorili nešto o čemu? Znači, govorili smo nešto o neprijateljstvu džina, naročito šeitana od njih, nepokornika ili džina, prema čovjeku. I spomenuli smo u vezi s tim skupinu dokaza koji ukazuju da džini spletkare i ne ostavljaju čovjeka na miru. A kada kažemo džini, uvijek mislimo na koga? Na šeitana. Nepokornik je znači od džina. U protivnom, mi od džina imamo našu braću koji nas vole kao što mi jedni druge volimo. Tako imamo među džinima ljude, bića koja nas vole, kao što mi jedni drugi volimo. Međutim, jeli, to su dva odvojena svijeta, razdvojena, nemaju plaho dodirni tački, razlikuju su mnogo čemu, pa jeli, zbog toga to čovjek ne osjeća. Pa smo spominjali, znači, da šeitani imaju mogućnost da uznemiravaju čovjeka, a uznemiravanje njih od strane čovjeka je znatno manje toliko izraženo kao što oni mogu čovjeka uznemiravati. Tim prije što se oni mogu, što ih ne vidimo, tako, innehu jerakum huwa wa kabiluhu min haythu la tarawnahum. Oni vas vide, a vi njih ne vidite, tako. I drugo što se oni mogu pretvoriti u lik čovjeka. Mogu se, tako, preobraziti u lik čovjeka, iako se to rijetko dešava, međutim, može se desiti. Jer, recimo, u vrijeme poslanika, salosaname, kako je zabilježio Imam Buhari u svome sahihu, bio je zadužen Ebu Hurajre da čuva zekijatul fitr. Da čuva, znači, sadakatul fitr koji su ljudi davali do vremena, znači, izdvajanja. Pa je došao jedan starac i kupio. Pa ga Ebu Hurajre uhvatio. Kaže, kradeš? Kaže, ja sam čovjek star, potreba nemam. Pa ga je pustio. Pa kada odšao ujutru poslaniku, samo pitao ga je, kaže, šta je kada je desilo se sa tvojim zarobljenikom? Ne znajući, ali tako nije ga obavijestio Ebu Hurajre. Kaže, Allah poslanik, starac došao, kupio. Kaže, vraća se on ponovo. Pa je drugo večer došao, ponovo kupio, pa ga opet uhvatio. Pa isto tako, ja sam starac, potreban, lijevo, pa ga je pustio. E treće večer kada ga uhvatio, kaže, sad ideš poslaniku, sad ti nema kaže, molim te, kaže, pusti me, starac, kaže, ne vrijedi. Kaže, ako me pustiš, poučit ću te nečemu što ćete koristiti. Pa je rekao, kaže, uči ajetul kursiju dok je ne završiš cijelu. Kaže, imat ćeš od Allaha čuvara i neće se šeitan približiti do jutra. Ako je proučiš na večer, neće se približiti, znači, do jutra. Znači, imaš dvije koristi. Imaš od Allaha čuvara i šeitan se ne može, ne samo da se šeitan ne približava, nego imaš i čuvara.
Pa je na kraju poslanik sam kaže, znaš s kim se razgovaraju Abu Hurere? Kaže, ne znam. Kaže, to je bio šeitan. Šeitan se preobrazio i došao da krade, ali tako u liku, jeli, u liku čovjeka. Pa oni imaju tu mogućnost, znači, oni imaju tu mogućnost da se preobraze i da, i da tako, jeli, ovaj, uznemiravaju čovjeka. Zabilježio imam Ibn Abi Dunja u svome dijelu Mekajdu Šeitan. Sa lancem za koga Ibn Hajar kaže u svome dijelu Bezlul Ma'un, Fima Orada Fita'un, ima knjigu koju govori samo o epidemijama. Kaže da je dobar taj lanac prenosilaca. Da je Zir ibn Hubejš čuo od Abdullaha ibn Mes'uda da je rekao, kaže, sreo je jedan od ashaba šeitana. Pa se posvađali. Šeitan je bio u liku čovjeka. Pa se posvađali. Pa se uhvatili u koštac, pa je ashab otresao šeitana. I uhvatio ga, pritisnuo ga. Kaže, pusti me, kaže, kazat ću nešto. Ako me pustiš, kaže, kazat ću nešto lijepo. Hajde, ovaj ga pusti. Kaže, pričaj, kaže, neću. Šeitanska posla. Kaže, neću. Kaže, hajmo opet, kaže, da se opet. Pa se opet, pa ga je opet oborio, kaže, pusti me, kaže, kazat ću ti. Pa ga pustio, kaže, pričaj, kaže, neću. Hajde, kaže, još jedan put. Pa je treći put ga otresao ashab. Pa mu je sjeo na prsa i uhvatio njegov palac i počeo ga žvakat. Ashab žvače. To je bilo iz poniženja njemu, jel tako, ovo je što sjedi na njemu. Kaže, pusti me, kazat ću ti. Ne, ne, kaže, prvo kaži, pa. Kaže, nećeš, kaže, proučiti nikada suru El Bekare. Kaže, između šeitana se neće razbježati. I kaže, neće se proučiti u jednoj kući, da joj se približi šeitan. Pa su pitali, evo Abdurrahmana ibn Mes'uda, kažu, a taj čovjek ko je? Kaže, a ko bi drugi bio nego Omer? Ko bi drugi bio nego Omer? Omer je, znači, njega sreo i Omer je njemu pokazao svoju snagu. A danas smo spominjali tako, predaje Omeru i o tome kako je šeitan, jel tako, plašio se tog velikana. Plašio se, znači, zbog njegovog imana prvenstveno. Zbog njegovog imana prvenstveno. Zabilježio ima Muhammed ibn Munzir el-Herawi, poznat kao Šeker. To mu je nadimak. On je umro 303. hidžreske godine. Zabilježio u svome dijelu El-Ađajibul Garibe. Ima dijelo koje se zove Čudesna čudesa. I to od njega prenosi Ibn Kesir u svome tefsiru. Kaže da je, kaže, to je, kaže, jedna lijepa knjiga, kaže, u njoj ima onako finih priča, korisnih. Zato je nazvao takvim imenom. Kaže da je izišao Habib, ili Hamza ibn Habib Zijat. I kaže, išao sam putem, kaže, i prilaze mi dva šeitana. I kaže, jedan drugom, kaže, e, ovo je, kaže, ovo je što ljude podučava Kur'anu. Kaže, hajmo mu sad, kaže, uradi to i to. Kaže, pa mi prilaze, ja čujem što oni govore. Kaže, pa sam počeo učiti ajetu kome uzvišeni Allah kaže, šehid Allahu ennehu la ilaha illa huwa, wal melaiketu wa ulul ilmi qaimin bil qist. La ilaha illa huwa al-azizul hakim. Kaže, pa se ovaj jedan okrenuo drugom, eto ti, kaže, vidiš kako te Allah ponizio. A kaže, mene, o tome što je rekao, hajmo mu to uraditi, kaže, vidiš kako te Allah ponizio, kaže, a mene što se tiče, kaže, ja ću ga čuvati do sabaha. Ja sam uz njega, znači, taj ti prilazi ti ko neprijatelj i postaje ti šta? Bliski prijatelj, stražari pored tebe do sabaha, zato što je pručio jedan ajet iz Kur'ana. Ajet koji je tako ovaj, koji svjedoči Allahom vahdanijetu i njegovoj jednoći. I vi znate da je ovaj, da se dva ashaba u vrijeme poslanika, sa osaname, pred poslanikom i drugima ashabima da se posvađali, pa dizali glasove, pa je poslanik, sa osaname, rekao, kaže, ja znam riječi koje kada bi kazao, kaže, ošlo bi od njega ono što ga je snašlo. Da kaže, odu bilah mi šeitani rađim. Jer sržba taj čovjek kada se nalazi u kulminacija sržbe biva upravo izazvana čime? Šeitanskim djelovanjem. Šeitan čovjeka navraća, ali tako, navraća ga na sržbu. Pa nije ovaj čovjek izgovorio ove riječi. Nije izgovorio ove riječi, nije, znači, tražio utočište od jeli, šeitana. I zabilježio imam Tirmizi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je poslanik, sa osam, poučio Ebu Bekra da uči dovu
koje kaže "Euzu bike min šarri nefsi o min šarri šeitan". Da uči Ebu Bekr traži utočište od koga? Od šeitana. Traži utočište od šeitana. A mi se ponekad osjećamo toliko jakim, jel tako da mi nemamo potrebe, ja redovan sam, bešvakat, ja sam tu na džumama, sam grijeh, to je za mene, jel tako, iznimno da se to nekad desi. A Ebu Bekri je tražio utočište od šeitana. Najbolje čime čovjek može tražiti utočište od šeitana jeste da uči, dvije zadnje sure iz Kur'ana. El Felek i En Nas. Došao hadis Ukbe ibn Amira radijallahu ta'ala anhuma da je rekao jedne večeri, kaže, spustila se je tama velika, kaže, oblaci gusti su nas natkrili, vjetar bio. Kaže, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo da uči Felek i En Nas i rekao je, o Ukbe, kaže, traži utočište ovim surama, kaže, nikada se ljudi nisu utjecali sa njima sličnim i kaže, predvodio nas je ovim surama u namazu. U namazu je poslanik predvodio tim surama. I došlo je u hadisu Ukbe ibn Amira kod Nesaije u El-Mučteba da je poslanik mu sallallahu rekao, kaže, reci o Ukbe. Kaže, šta da kažem, Allaho poslaniče? Kaže, reci kul huvallahu ahad, kul e'udhu bi rabbil felek, kul e'udhu bi rabbin nas. Pa je poslanik proučio te sure, kaže, nikada, kaže, ljudi nisu tražili utočište sa surama sličnim ovim. Čovjek uči ove sure s nijetom kojim? Zaštite. S nijetom zaštite. I bliže vam Tirmizi je Ebu Davud u predanju do koga Tirmizi i Nevovi kažu da je vjerodostojno. Od Abdullaha ibn Hubejba kaže jedne kaže kišovite noći smo tražili poslanika sa osam. Pa smo kaže našli. Kaže pa mi je rekao kaže reci. Pa kada nisam ništa rekao. Pa mi je rekao reci. Pa sam opet šutao. Pa mi je rekao reci. Kaže šta da kažem Allahu poslaniče? Kaže reci kul huvallahu ahad. Kul e'udhu bi rabil felek. Kul e'udhu bi rabil nas. Kaže tri puta kad omrkneš i kad osvaneš kaže to ti je dovoljno od svega. Jaro, to ti je dovoljno od svega. To su riječi poslanika u predaji koji su s cijelim vjerodostojnom ko? Šeh Albani, jeli? Sam spomenuo Albanija? Nismo Albanija. Koga smo spomenuli? Buhari je muslim. Fino, jedno mišljenje, lijepo. Dalje. Molim. Koga? Ne razumijem. Rekli smo da je hadis ocijenio ispravnim Tirmizi i Enevovi. Tirmizi i Enevovi, jeste. Njih dvojica su ocijenili, ovaj hadis ispravni. Ja znam da vi samo stidite. Ovaj. Reći. I došlo je kod imama Ahmeda u predaji koju ispravnom smata Ibnu Hadžer i Šejh Al-Albani. Ibnu Hadžer i Šejh Al-Albani. Ovaj. Ovo spominjamo zato što sam, ja sam danas jednu knjigu uzeo, sam dobio sa našem jeziku jednu knjigu, kad sam počeo, onako prelistao 70-15 stranica, da la dragi sačuva čime autor napunio tu knjigu. Kakvim, znači, predajama i hadisima i predanjima, da se koža naježi. I zato je bitno, braće, da znate kad hadis se prenese i kaže neko od učenjaka, pouzdani, bio stariji, bio savremeni naši učenjaka, poput Šeha Albanija, Šeha Šuajba i ovaj Šeha Ahmeda Šakira, njima sličnima, da se zna šta ti je neko kazao. Je li tako? Ne kaže popi ovo nešto u čaši, ima ti popi, pa hajr, kad popiješ vidjet će šta je. Ne, ja kad nam popijem, gotovo je. Tako da čovjek znači, zna jeli, da su to vjerodostojna predanja. Zabilježi imam Ahmed u predanju koga ocjenio ispravnim ko? Što smo ono rekli? Šejh Albani ibn Hadžer. Šejh Albani ibn Hadžer. Od Ibnu Abisa al-Džuhenija, kaže da mu je poslanik, ali rekao, kaže o Ibnu Abis, kaže, traži utočište sa dvije zadnje sure iz Kur'ana. Kul e'udhu bi rabbil felek i kul e'udhu bi rabbin nas. Pa vidimo koliko je poslanik. I došlo je u hadisku Tirmizi, za koga kaže da je dobar od Ebu Sa'ida, da je poslanik, ali sa neme, tražio utočište kod Allaha od džina i od uroka, od ljudskih očiju. Urok je čudna stvar. Urok je, znači, jako, znači, urok je čudna stvar toliko da, kaže poslanik u hadisu, da zna čovjek zbog uroka završio u kaburu, a deva u loncu.
bio jedan koji tako ljude da urekne. Kaže, jako dođi da ureknem, kaže, devu nekoga. Hoću da ureknem devu. Kaže, ja 3 dana ne jedem ništa. I onda je, kaže, samo pogledam i kažem, kako je lijepa. I odmah se, kaže, složi na zemlju i onda kažemo, ono je vlasnik, i on kaže, zakolje prije što umre. I kaže, on je zakolje, kaže, onda ručamo. Onda ručamo. To su ti specijalci, jel tako, koji koriste muku ljudi, jel tako? Kaže da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, tražio utočište od čega? Od džina i od uroka. Pa kad su objavljene 2 zadnje sure iz Kur'ana, sve je to ostavio i samo koristio 2 zadnje sure iz Kur'ana. Znači, nema potrebe nekakve posebne, ni dove da uči čovjek od sebe. Imaš 2 zadnje sure iz Kur'ana i to ti je dovoljno. To ti je šta? I govorili smo danas, jel tako, da je snaga tog svijeta u stvari naša slabost, a nije šta? Nije njihova posebna snaga. Nije njihova posebna, jer oni su u vrijeme Ebu Bekra i u naše vrijeme isti, nisu on plaho uznapredovali. U tom pogledu da te uznimirava. Ali smo mi kao generacija, tako, oslabili. Došao hadis kod Buhari, kod Muslima, od Ebu Hurere, radijallahu anhu, da je poslanik, ali sam rekao, men kale la ilaha ila, ko kaže la ilaha in Allah, vahdehu, la šerike lehu, lehu l-mulku, wa lehu l-hamdu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko to kaže u jednom danu 100 puta, kao da je oslobodio 10 robova. I bit će mu upisano 100 dobrih dijela i izbrisano 100 loših dijela i bit će mu to zaštita od šeitana u tom danu dok ne omrkne. Nema ti šeitan više puta i način. Znači, ne može ti više prići. Kaže, i niko neće doći na sudnjem danu ni sa čim boljim, osim onoga ko kaže to isto ili doda. Pa su ovo zikrovi koji nisu ciljani kako? Brojčano, broj nije ciljan za sebe. Ciljano je da kažeš 100 ili više od toga koliko hoćeš. Ali to isto ne možeš kazati tamo gdje su šerijatski brojevi. Poput 33 puta posle namaza, ali tako? Za potvoru čovjek dobije koliko običeva? 80. I ovaj mudri 80 i ovaj dole se smije. Kaže, ovaj neka još 20 za svaki slučaj. Da malo smijeli. Ne može, to je ciljan broj koji se mora ispoštovati. Ne možeš posle 34 puta, je li tako, 35 puta, osim 36 puta, Allahu ekber, je li tako, u zikru. Ali ono što je došlo, moraš poštovati šta? Broj koji se traži, koji je tu ciljan. Osim tamo gdje je došao da čovjek može kazati više. I došlo je u hadisku Tirmizi od Ebu Zera radijallahu anhu, da je poslanik rekao, kaže, ko kaže poslije sabah namaza 10 puta, la ilaha in Allah, wahdehu, la šerike lehu, lehu l-mulku, lehu l-hamdu, juhi wa yumitu, wa huwa ala kulli shay'in qadir, to je došlo i poslije akšama, izda se kaže. Znači, poslije sabah i poslije akšama, koliko? Po 10 puta. Kaže, bit će mu upisano 10 dobrih dijela. Izbrisano 10 loših i bit će dignut 10 deređa. I bit će dignut šta? 10 deređa. I to će mu biti toga dana zašto od svega ružnog i zaštita od šeitana. Posebno je izdvojen ko? Mi govorimo o zaštiti, ali tako, kako da se čovjek zaštiti? Mi smo danas pričali, govorili, ljudi se žale, idu čačima, uči mi nešto, traži, voda, med, zemzemne, sve je to lijepo, sve je to korisno. Međutim, ti si ostavi ono što je najkorisnije, a to je sam da učiš, znači tu zaštitu, nemaš potrebe, znači više da se bilo kome obraćaš uz Allahu u pomoći. Zabilježio imam Tirmizi od Harisa Lešari radijallahu ta'ala anhu, kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, naredio je uzvišeni Allah Zekerijau alejhi selam 5 stvari i rekao da ih prenese Benu Israilu. Pa Zekerija nije odmah to, znači, prenio, nego je vjerojatno čekao pogodnu priliku ili tako nešto. Pa Isa rekao Zekerijau, kaže, ili ćeš, kaže, to prenijeti ili ću ja, kaže, prenijeti. Ti sad biraj. Kaže, bojim se, kaže, da me Allah uništio ako to ti preneseš, a ne budem ja, a meni je naređeno. Pa je sakupio ljude u Bejtul Maktisu, pa su se napunila sva džamija, sa svakog mjesta su ljudi u džamiji, što je moglo, znači, gledali su u Zekrija, pa je rekao, kaže, Allah vam, kaže, naređuje, kaže, 5 stvari, meni je naredio, kaže, pa naredio da im prinesem. Kaže, obožavajte Allaha i nemojte mu širk činiti, to je prva.
Primjer čovjeka koji je Allahu širk činije, kaže, kao primjer čovjeka koji je iz svoga čistog imetka koga je zaradio na halal način, kupio sebi roba i doveo ga na svoj posjed i rekao mu, ovo je moj posjed, ti si moj rob, zarađivaj mi i donosi mi zaradu. I on kaže, ode zarađivaj, sve što zaradi odnese drugom. To je primjer čovjek koji širk čini. Kaže, ko je od vas zadovoljan da ima takvog roba? Naravno niko, je li tako? E tako ni Allah nije zadovoljan da Allah te stvorio, Allah te taj rububijet prema tebi upotpunio i onda ti uluhijet okreneš kome? Nekome drugom. Drugo, kaže, naredio vam je namaz. Da klanjate namaz, kaže, i nemojte se o namazu okretati. Kaže, Allah je ispred čovjeka u namazu dok se ne okrene. Kad se okrene, tad više nije ispred njega. I kaže, naredio vam je post. Primjer čovjeka, kaže, koji posti je kao primjer čovjeka koji nosi jednu posudu sa miskom. Posuda puna miska, otvorena. I prolazi između ljudi i svako se divi tom mirisu. Jer je miris iz usta postača draži Allahu, je li tako? Nego miris može se, je li tako? Jeste. Pa kako se ljudi dive mirisu, tako je kod Allaha lijep i još ljepši miris iz usta postača, jer je to došlo kao produkt pokornosti uzvišenom Allahu. I kaže, naredio mi je Allah sedaku. Kaže, primjer čovjeka koji daje sedaku na Allahovom putu je, kaže, kao primjer čovjeka koga je neprijatelj zarobio i hoće da ga kazni. Hoće da ga ubije. Pa su ga zavezali i doveli da ga ubiju, pa je rekao, kaže, ja ću se, kaže, otkupiti od vas sa koliko, samo kažete koliko trebate. Otkuplio je sadaka, je li tako, otkuplio je čovjeka, vatre džehennemske. I, kaže, naređujem vam da Allaha spominjete. Kaže, primjer, kaže, čovjeka koji Allaha spominje je kao primjer čovjeka koga goni neprijatelj. I kaže, on bježi dok nije došao do utvrde. I uđe u utvrdu i zatvori vrata i spasi se. Tako je, kaže, primjer zikra, tebe šeitan ganja, a ti se zikrom spasiš od koga? Od šeitana. Pa je zikr taj koji čovjeka spašava, šeitana je šeitanski, je li tako, djelovanja. I došao kod imama Ahmeda, od Ebu Tejaha, da su jedne večeri šeitani se okupili, dogovorili se da uznemiravaju poslanika sa osana. Pa je došao glavni šeitan sa žaravicom u ruci da spali lice poslanika sa osanove, pa je došao Džibri, okupili se, kaže, i svi mekanski, oni sokaka i dolina koje su bila na jednom mjestu, dogovorili se, kaže, večeras moramo Muhameda uznemiriti. Pa je došao Džibri, obavijestio poslanika sa osanove, da se okupili i poučio ga dovi koju će učiti, koja je poduža da traži utočište od koga? O šeitana. Ne oslanja se poslanik na svoju poslanicu, nego samo na uzvišenog Allaha. Pa se ta baklja njegova odmah ugasila. Odmah se ugasila i Allah je ponizio. I došlo od Isku Tirmizije, kod Ibn Mađije, od Alije radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, pregrada, paravan između džinskih očiju i avreta Benu Adema je kada neko od vas uđe u toalet da kaže bismillah. Prije ulaska neposredno kaže bismillah. I tako, jer čovjek ulazi tako u toalet, skida svoju odjeću, vide se stida mjesta, da to šeitani ne bi gledali, kaže se bismillah prije tog, jel tako, ulaska. I došlo je u hadisu Abdullah ibn Amra radijallahu anhuma kod Ebu Davuda i drugih, da je, i naravno, ovi hadisi je rodostojni koje spominjemo, da je poslanik, zelo sam rekao, ko uđe u džamiju i kaže a'udhu billahi l'azim u biwajhihi l'kerim u sultani l'kadim, ne šeitani rađim, ko uđe, znači, u džamiju i izgovori ove riječi, šeitan, bit će sačuvano šeitana ostatak dana. Ušao, znači, u džamiju, spomenuo ove dovu, a isto tako kad izlaziš iz džamije, kaže šta? Salava doneseš na poslanika, i kaže šta? Allahume a'simni mine šeitani rađim. Jer kad ulaziš u džamiju, ako trebaš tražiti utočište od šeitana, onda je preče da ga tražiš kad to utočiš kad izlaziš napolje, tako? Iako, znači, šeitani su i u džamiji kad ometaju, jel tako, klanjače. I došlo je u hadisu Enesa ibn Malika kod Ebu Davuda i kod Ibn Mađe, da je poslanik, kaže, ko od vas iziđe iz svoje kuće i kaže,
Bismillah, tevokeltu ala Allah, wala hawla, wala kuvvete, ila billah, kaže šeitan, a hudite, okufite, uvukit. Kaže, ti si sačuvan i ti si siguran i ti si upućen. Ti si sačuvan, ti si siguran i ti si šta? Upućen. Kaže, pa šeitan se obrati drugom šeitanu, kaže, šta ćeš ti sa čovjekom koji je sačuvan i koji je upućen i koji je siguran? I onda čovjek pored toga ima šta? Problema. Znači imaš problema zato što sam si sebi nepravdu nanio. Niko ti nepravdu, znači nije. Niko ti nepravdu nije učinio. I došlo je kod muslima od Haule bint Hakim radijallahu ta'ala anha es-Sulemije da je kazala poslanik kada bi se odsio na jedno mjesto rekao bi e'udhu billahi e'udhu bi kenimati Allahi tamat min šarri ma khalaq. Kaže, utječem se Allahu njegovim potpunim riječima, zla koje je stvorio. Kaže, neće mu ništa nauditi dok se nalazi na tom mjestu. Znači, dok se nalaziš na tom mjestu, odsio si, došao si na parkiralište, došao si negdje u prirodu, sjeo, proučio ovu. Ne, znači, neće ništa nauditi dok ne odiš tog mjesta. Pa čovjek uvijek ima, znači, mogućnost, jel tako, da se zaštiti. I zabilježio imam Ibn Abi Dunja u svom djelu Al-Hawatif. Od Ebu Arefe, Ibnu Jezida, kaže da je sreo Ebul Esmera el Abdija u Kufi. Ebu Arefe sreo je Ebul Esmera. A Ebul Esmer je izišao u Kufu, negdje u predgrađe Kufe, pa je vidio jedan veliki prijestol kako silazi sa neba. Na njemu sjedi jedan, jedno biće sjedi na njemu, nije opisano šta je. A oko njega, kaže, sve okružili ga njegova vojska. I kaže, kada su kaže, tako spustili, kaže, jedan od njih kaže, šta ćemo sa Urvom ibn Mugirom? Ko će nam ga odraditi? Kaže, jedan od njih kaže, ja ću to je moja zadaća. Pa je otišao jedno vrijeme, vratio se, nakon kakvog vremena, kaže, ne mogu ja, kaže, ništa Mugiri, jer kaže, on izgovara nešto, kaže, kada osvane i kada omrkne. Kaže, Ebul Esmer, kaže, pa sam otišao u Kufu, gdje je bio, da. Kupio, kaže, najbolju jahalicu, uzjahao i, kaže, pravo prema Medini. Da sretnem Urvu ibn Mugiru, da ga pitam šta ti to učiš ujutru na večer. Pa mu je rekao, kaže, učim kada omrknem i kada ostanem, ja kažem, amentu billahi wa kefertu bil džibti wa tagut, wa stemsektu bil urvati luska lemti same leha, wallahu semijun alim. I kaže, to kažem tri puta. On je čuo od njega dovu koju ovaj nije pripisao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Jel u redu? On je rekao da je to, nego je jedna lijepa dova koja je pomješana iz kuranskih ajeta, tako, i značenje lijepo sastavljeno. I on je to učio, tražio utočište, znači od džipta, od taguta, jel tako? I potvrdio, jel tako, svoje držanje čvrsto za vezu. Tri puta ovaj je iz Kufe došao u Medinu. Kufa, Basra, Vasit je između Kufe i Basre. Do Medine, to je, braćo, jahanja najmanje 3 mjeseca. I to dobrog jahanja kroz pustinju. Da bi ga upitao nešto što nije hadis. Nikako nije hadis. Nego šta, kako ti to dovučiš? Jer on je mogao dobiti svojim riječima. Dakle, došao je i vratio se nazad samo da bi ga upitao, znači, je tako, jednu dovu. Naravno, nećemo ovo porediti sa našom situacijom i našom brižnošću, je tako, da slušamo predavanja i druženja. Nećemo to spominjati. Bolje imati lijepo mišljenje o sebi, je tako? Bolje imati lijepo mišljenje o sebi, pa ćemo to preskočiti. Došlo kod Buharije, kod Muslima, od Enesa ibn Malika, kod Ibn Hibana, od Zejda ibn Larkama, radijallahu anhu, da je poslanik, sam osnovno rekao, kaže, zaista su, kaže, ovi klozeti su, kaže, puni tako, džina i šeitana. Kaže, pa kad neko ulazi, neka kaže, Allahume inni a'udhu bike minel hubthi wal habais. Neko, neka kaže šta? Ja se utječem, Allah, tebi, od muških i ženskih džina, po jednom tumačenju značenja, jel, ovoga
hadisa. Isto tako, jutarnji večerni zikrovi općenito pomažu čovjeku. Pomaže čovjeku da prilikom ustajanja da kaže, da spomene Allahovo ime kad ustane. Jer šeitan zaveže čovjeku tri čvora kad legne spavati, je li tako? Pa kad se probudi i kaže, bismillah, odveže se jedan. Pa ako ustane, da abdesti drugi. Pa ako ustane i klanja, treći. I kaže, ustane onda, a on, ovaj, je tako, agilan, razdragan, je tako, radostan, raspoložen. A ako tako ne uradi, kaže, onda ustane mrzovoljan, je li tako? 12 sati spavao, kaže, sa me leđa bole. Sa me, kaže, boli, ono, jel, ne može se. Morate boljet. I došlo je u hadisu da je poslanik sam rekao, kad od vas neko ustane, neka kaže, e'udhu bi kelimati Allahi tamat min gadabihi wa iqabihi wa šerri ibadihi wa min hemezati šajatinu an jahdurun. Neka prouči, kaže ovu dovu, kaže nećemo ništa štetiti i to će biti svakako zaštita, tako, od šeitana. Isto tako, spominjanje bismile prilikom jela, pića, da čovjek jede, pije, uzima i daje desnom rukom. Jede, pije, uzima, daje i selami se desnom rukom. To je pet stvari koje se čine desnom rukom. Šeitan to čini lijevom rukom. Pa čovjek treba da radi suprotno onome što radi šeitan. Jer čovjek oponaša onoga koga šta? Onoga koga voli, jel tako? I bit će proživljen s onim koga voli. Kad bi čovjek braćio na seždi, umro. Pored Kabe. Obavio 50 hađeva, i obavio 300 umri, na seždi umro pored Kabe. A voli Allahovog neprijatelja. Na sudnjem dan će biti proživljen sa njim. A kad bi čovjek bio, ne znam, zvijeri ga raskomadale, imao smrt koja je za ne poželjeti. A voli Allaha i poslanika, ovdje na sudnjem danu biti proživljen društvo, niko ima Allaha. Jel čovjek će biti sa nas, jel tako, na ahiretu proživljen s onim koga voli. Jer nije uvijek u stanju da to, jel tako, sve upotpuni, pa je zato Enes govorio kada je čuo, znači da će čovjek biti sa onim koga voli u džennetu, kaže, to je meni, kaže, najveći moj zalog. Kaže, ja, gdje su moja djela? Djela je Abu Bekra i Omara. Ali kaže, ja njih volim. Pa očekujem da će biti zbog te ljubavi, da će biti šta? Pa mi nemamo, kakva su naša djela? Braći, kad bi htjeli naša djela da mi njih sad stavimo, haj, evo ti, papir napiši sebi u zadnja tri mjeseca šta su radio radi Allaha i smiješ to potpisati dole da je radi Allaha sigurno ispravan nijet i ovjeriti time Allaha sredstvo. Boga mi, bojim se da bi godina prošla da ne bi čovjek smio, ja jesam uradio, ali ne bi smio napisati. Nije za papira. Jel u redu? Pa onda čovjek kaže, ja volim tu generaciju, jel tako? Pa će čovjek biti u džennetu s onim koga voli. I došlo u hadisu, kod Tabarani, u srednjem mođemu, kod Ibni Bešebi od Enesa, da je poslanik, sam vam rekao, slušajte hadis, zaštita između džinskih očiju i abreta Benu Adema jeste kada neko od vas skine odjeću da kaže bismillah. Ko će mi ovaj hadis povezati sa onim što smo prije govorili? Prije možda par minuta. Kod muški ženski džins. Kad se ulazi u WC. Aha, da, šta je kad se ulazi u WC, reci. Da se kaže prije. Aha, i šta? Da se uzmu zatvorene šeitan oči. Aha, i šta? Da te neće da te vidi. Tamo se spominje kad uđeš u kupatilo da kažeš šta? Bismillah. Ali ovdje se spominje općenito. Ne samo u kupatilo. Čovjek kaže ne, kupatilo, ali nema džina u spavaćoj sobi. I u spavaćoj sobi se može preslašiti, ne treba mu šta? Bismillah. Ne, treba ti bismillah. Tamo je došao hadis Alije radi ono za kupatilo, a ovdje je hadis došao Enesa za šta? Općenito, bravo. Općenito znači kada čovjek općenito znači mijenja odjeću, skida stidno mjesto, se ukazuje da kaže bismillah i time zatvorene. Znači, jednostavno, ne može biti jednostavnije nikako. Ne može biti jednostavnije znači nikako. A,
Isto tako prilikom intimnog odnosa. A da se kaže bismillah, da zaštiti Allah, jel tako, od čovjeka, Allahumma džennibni šejtane, odženibni šejtane ma razaktana, jel tako? Čovjek traži, znači, uvijek za sebe i za svoju i za svoje potomstvo, uvijek traži utočište od, kod Allaha, od prokletog, jel tako, od prokletog šejtana koji čovjeka uznemirava. A isto tako, braćo, da sebi čovjek ne priušti, ne uzme sebi psa. Ili da ima sliku koja je lik ili kip nekakav u kući, jer to tjera iz kuće meleke. A tamo gdje nema meleka, ima definitivno koga? Znači, ne može, kuća neće biti prazna. Znači, ja su melek, ja su šeitani prisutni. Isto tako, da čovjek ne hoda u jednoj cipeli. Jer tako hoda šeitan, ponaša šeitana. Jednoj cipeli hoda, jedna mu treba tamo cukom odnio jednu cipelu tamo nedaleko i ono jednu obu, jednoj iskakuće do. Ne, u jednoj cipeli nemoj. To je posao šeitana. Znači, i tako čovjek ne treba, znači, da hoda. Isto tako da sjedi pola njega na suncu, pola ga u hladu. On voli da se noge sunčaju, ali gore da on bude šta? U hladu, da mu je lijepo. To je isto šeitanska rabota. Da čovjek da ga je pola na suncu, pola ga u hladu, i to je došlo u hadisima poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da ukazuje da je to, znači, način kako šeitan sjedi. A ima i hadis o kajluli. Qilu fe inne šejatine la taqil. Spavajte kajlulu, jer šeitani ne spavaju kajlulu. I na takav način bi se čovjek razlikao od koga? Šejh Albani kaže da ovaj hadis hasen, da je dobar. Međutim, ima i oni koji su prigovorili hadisu. U svakom slučaju, nama ne treba posebno podvlačiti ovaj sunnet, jel tako? I ne treba nas posebno podsticati na ovaj sunnet. Isto tako da čovjek pije, braćo, stojeći. Stojiš i piješ. Ti stojiš. Jer je vidio poslanik, sada sam došao kod imama Ahmeda u Muslimu, da je vidio čovjeka koji pio, vjerodostojnom hadisu, da pije stojeći. Kaže, bi li volio da s tobom pije mačka? Kaže, ne bi Allah poslanič. Kaže, s tobom je pio onaj koji je gori, šeitan. Dok si pio, pio je s tobom. Naravno, ima hadisa koji govore da je poslanik pio stojeći, vodu zemzem i slično tome iz one mješine koja je bila objasnjena u hadisu kod Ebu Davuda, da li je od Umu Seleme ili koje majke vjernika već. Došlo u vjerodostojnim predanjima, pa je razilaženje veliko među ulemom, da li je dozvoljeno, da li je zabranjeno. Međutim, oko zabrane najviše Ibn Hazm zateže, on najviše kaže da je zabranjeno, to je njegov stav, ali čovjek treba izbjegavati, braćo, pije stojeći. Da pije stojeći treba izbjegavati, jer sve što je poslanik pio stojeći ima nekakvo opravdanje. Ili da je mješna bila objevcena, ili da je na hađu bio kad su ljudi oko njega okupljeni, ne može, ili tako, nije bilo lako čučnuti. Jer ljudi su okupljeni oko njega. Pa kad bila nekakva potreba da pije, ne znam, ima negdje česma, a ti ne možeš drugačije nego iz česme da piješ, ne bi smetalo. Ali drugačije ako čovjek može da sjedne, da čučne, to je puno preče i to je bolje naročito zbog ovoga hadisa kod imama. Jeli, Ahmeda čak ima hadis kod muslima da je poslanik vidio, kaže men nesije, فَشَرِبَ قَائِمًا فَلْيَسْتَقِي. Kaže, ko od vas, kaže, zaboravi i bude pio stojeći, neka povrati. A šta je uradio? Zaboravio. Pa što onda kad namjerno to čini? Tako da je čovjek preče da to ne čini, kažemo, razilaženje je to među islamskim učenjacima poznato. Isto tako da čovjek ne putuje sam. Da ne putuje sam, jer je poslanik, rekao sa ovom hadisu, koga bližemo vam Tirmizi, kaže, sa dobrim lancem, kaže, jedan čovjek na putu je šeitan, a dvojica su dva šeitana. A trojica su skupina, trojica su družina. Pa trojica ili više, ako može, ako ne može, putuje čovjek ako može, je li tako? Boji se Allaha koliko može. Međutim, ako može da putuje više ljudi zajednički, onda im je bolje da putuje zajednički nego da putuju šta? Nego da putuju sami ili sam jedan i odvojeno od skupine. Isto tako da čovjek ugasi vatru prije spavanja. To je nekada bilo davno, tako gdje u kućama bila vatra. Sad imaju ti kamini. Jeli, zatvorene, zatvorene. Nije. Ima vatra, kaže poslanik, osam kaže da šeitan potputi mišicu da dođe i nije se rep zapali i ona izlazi nakon toga i hoda po kući, dođe negdje, sakrije se i onda to pali dalje kuću i izgore, izgori čeljad zato što se nije pratio šta. Sunnet poslanika, sallallahu alaihi wa sallam.
Isto tako da se djeca povuku u kuće, u domove nakon što nastupi akšam. Pa kad prođe jedno vrijeme, jedan period, znači poslije nakon akšama, nije on određen vremenski koriki, ali određeni period kad prošao možda 40 minuta, 45 minuta, da se ponovo iziđu, nije problem. Ali u tom vremenu kada se šeitani šire, znači da djeca budu šta? Da ne budu bile, znači, žrtve, jel tako, šeitana. Ovo je, braćo, jedan dio onoga čime se čovjek može zaštiti šeitana. Naravno, postoji tu još, ima još dova koje je poslanik učio, koji je došao u sunnetu. Kad bi uzeli iz ovoga samo 10%, možemo zaštiti šeitana. Ajetul Kursi, tri zadnje sure iz Kur'ana, jutarnji večerni zikrovi. To bi čovjek bilo dovoljno da se zaštiti sebe i svoju porodicu. Znači od šeitana i od šeitanskih djelovanja. I da bude čovjek iskren u tome kad uči, da bude siguran, da bude ubijeđen da je to zaštita. Ne da kaže, baš ja ću probati da baš učim ja te tri zadnje sure iz Kur'ana, da vidim šta će biti. Zanima me baš kako će sutra dan provesti kad ja te tri sure probam. Ti si ovaj, to je ovaj, fokusiranje ili pokusiranje. Ti pokusiraš, ispitivaš, hoću li ja, hoće li biti ili neće biti. Ne, ti moraš biti ubijeđen da je to, da tako, da je to tebi lijek, da je to tebi zaštita. I zato kaže Ibn Hadžer, kaže, ko bude, kaže, učio ove dove, ali kaže, pri njemu bude povoda bolesti više nego povoda za lijek, kaže, neće mu to koristiti. Znate kako ovo izgleda, ko ima nož jedan, oštar, jak, i dođe mesar i hoće da guli ovcu. Kako to mesar radi? Gdje povuče, to se završava, tako? I uzme sad neko to ne zna. On sebe će posjeći, tako? Pa taj nož nije nož on bitan, nego je bitan koga šta? Drži. Tako i ti koji učiš kao oružje, sablja. Sablja može biti tako u ruci nekoga da samog sebe posjeći, a može biti u ruci drugog da obrani i sebe i druge od neprijatelja. Pa je vezano za čovjeka koji do šta uči. Ja ću učiti odsutnog. Allah ne prima dovu i kako došlo od Isu iz srca čovjeka koje je nemarno. Nemarno srce čovjeka uči dovu i razmišlja o nečemu desetom. Neće ta dova dati ovaj svoje plodove. Nego znači mora to biti definitivno, mora biti znači iz srca koje je ubjeđeno da će uzvišeni Allah jel čovjeka sačuvati, ne da će i ne volja. Pa bi na ovaj način, vjerujem, ne kažemo da u potpunosti riješili problem. Problema će biti sa onim koji ne vole vjernike. Međutim, bi čovjek definitivno umanjio te probleme sa kojim se susreće i ta, znači, šeitanska uznemiravanja na koja nailazi onaj stvoritelja tebarek tala da nas sačuva iskušenja koja ne možemo podjeti na njegovom putu, da nas sačuva zla šeitana i njegovih vojski. Wallahu ta'ala alamu, sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.